Dobro veče. Gledate novosti televizije Prijedor, ja sam Tanja Mandić, a ovo su najvažnije vijesti dana. Republika Srpska sutra dobija novu vladu, ko će u ministarske fotelje. Do 15. januara podnošenje zahtjeva za prisustvo sjednicama Skupštine grada. Počela podjela nikoljanskih paketića. U aprilu biciklistička trka Beograd-Banja Luka. Republika Srpska sutra bi trebalo da dobije novu vladu koja će biti izabrana na trećoj posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Početak sjednice zakazan je za 12 časova. Sutra će biti poznato ko će činiti novu vladu Republike Srpske. Proteklih dana mandatar je obavljao konsultacije sa političkim strankama koje će činiti vladu. Ponovio je da će u ministarskim foteljama biti novih imena, te da će neki zadržati dosadašnje pozicije. O imenima u javnosti nije govorio. Izazovno je vrijeme pred vladom Republike Srpske u narednom periodu. Svjesni te činjenice, pokušavamo okupiti kabinet koji će na adekvatan način odgovoriti svim tim izazovima. Iako se o imenima ne govori zvanično, u javnosti se već neko vrijeme spekuliše da bi fotelje mogli zadržati Zora Vidović, Alen Šeranić, Petar Đokić, Senka Jujić i Zlatan Klokić. Spekuliše se i da bi na čelu Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske trebao biti SNSD-ov Dragoslav Kabić, dok će Ministarstvo trgovine i turizma najvjerovatnije voditi Sevlid Hurtić iz Pokreta za državu. Neka od novih imena su i Miloš Bukelović, koji bi se mogao naći na čelu Ministarstva pravde, dok će Dragana Lukača najvjerovatnije zamijeniti Siniša Karan. Ono što je sigurno jeste da se mora ispoštovati nacionalna pripadnost. Tako da ćemo svakako morati da zadovoljimo sve ono što je Ustavom predviđeno, a to je da Vlada Republike Srpske od 16 ministarskih mjesta ima 8 predviđenih za Srbe, 5 za Bošnjake, 3 za Hrvate, i to je nešto što se mora ispoštovati, a jednako tako moramo da vodimo računa i o teritorijalnoj raspodjeli vezano za potrebu da se u čitavoj Republike Srpskoj čitava Republika Srpska pokrije sa ljudima koji dolaze s određenih prostora. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske zakazana je za sutra za 12 časova, kada će mandatar predložiti sastav nove vlade. Ja očekujem da prije nove godine imamo, da kažemo, i vladu Republike Srpske i da ponovimo taj dobar trend da uvijek u istoj izbornoj godini, nakon izbora u decembru ili prošle ciklus u novembru, konstituišemo sve najvažnije organe tokom decembra mjeseca. Odmah nakon treće bit će održana i četvrta posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će biti izabrana radna tijela Narodne skupštine. Skupština grada Prijedora objavila je danas javni poziv za podnošenje zahtjeva za odobrenje prisustva sjednicama gradskog parlamenta u 2023. godini, a rok za podnošenje je 15. januar. Prioritet za dodjelu akreditacije imaju subjekti koji se bave pitanjima koja razmatra Skupština grada Prijedora, a potpredsjednik gradskog parlamenta će sa predsjednicima odborničkih klubova utvrditi kojim će udruženjima biti odobreno prisustvo u 2023. godini, uvažavajući elemente navedene u zahtjevima te vrijeme i prostor. Načelnik opštine Novi Grad Miroslav Drljača rekao je da stanovnici do sutra mogu prijaviti štetu od poplave na objektima i naveo da je do sada procijenjena šteta na infrastrukturi 560.000 konvertibilnih maraka. Drljača je rekao da je komisija objavila popis štete na osnovu 30 prijava. Jedna prijava odnosila se na oštećenje mosta na Čađavici, 8 je bilo za klizišta i ostale za odrone, naveo je Drljača. Obilne padavine su 10. i 11. decembra izazvale probleme u gotovo svim naseljima Novogradske opštine, gdje su bile proglašene vanredne mjere odbrane od poplava. Polaganje vijenca kod spomenika narodnom heroju Mladenu Stojanoviću, Prijedorski savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata u četvrtak 22. decembra obilježit će 81. godišnjicu od formiranja prve proleterske udarne brigade i dan Jugoslovenske narodne armije. Program obilježavanja počinje u 11 časova, a za prijedorske učenike bit će održan kratak istorijski čas.
dala je jedan ogromni doprinos narodnooslobodilačkom pokretu i jedan ogromni doprinos u slamanju fašizma. Spomenut ću i to da je brigada dala 84 narodna heroja. I da kažem još i taj podatak, učestvovala je u svim borbama na čitavom prostoru, pa čak i ovde blizu naše Bosanske Krajine, blizu našeg Prijedora. U ponedeljak 26. decembra biće održano donatorsko veče kojim je cilj nabavka transportnih inkubatora za bolnice širom Republike Srpske. Bili smo u Prijedorskoj bolnici dr. Mladen Stojanović gdje smo sa dr. Andrijom Vukotićem razgovarali o značaju jednog takvog medicinskog aparata. Doktore Vukotiću, bliži se donatorsko veče s ljubavlju hrabrim srcima. Ovaj put riječ je o nabavci transportnih inkubatora. Recite nam kako je stanje u Prijedorskoj bolnici i koliko su ti medicinski uređaji značajni? Tako je. Pozdravljam sve slušalce i gledalce televizije Prijedor. Prvo da kažem da se radujemo toj donatorskoj večeri. To se već tradicionalno organizuje zadnjih 13 godina. Ovog puta je zahvaćena najosjetljivija i najvulnerabilnija populacija kao što su bebe, a pogotovo prijevremeno rođene bebe, i radujemo se toj donatorskoj večeri pod pokroviteljstvom predsjednika Republike, na kojoj će biti sakupljenje sredstava za transportne inkubatore. Naša bolnica zadnjih 9,5 godina ima transportni inkubator. Mi sa tim transportnim inkubatorom transportujemo vitalno ugroženu prijevremenu novorođenčad, znači novorođenčad koja su rođena prije punih 37 gestacijskih nedelja. I prošle godine smo transportovali ukupno 6 prijevremeno rođenih i vitalno ugroženih beba. Upravo ti inkubatori su od ključnog značaja za te prve dane, prve sate za tu prijevremeno rođenu djecu. I te kako su značajni, to su toliko vitalno ugrožena novorođenčad koja nekad zahtijevaju ne samo transport u tercijalni zdravstveni nivo kao što je Univerzitetski klinički centar Republike Srpske, nego nekad moraju biti upućena i helikopterom u udaljene gradove bivše Jugoslavije kao što je recimo Beograd. Što se tiče ostalih inkubatora, onih stacionarnih, kako je tu stanje? Imamo jedan stacionarni inkubator koji je star 5 do 6 godina i, kao što sam pomenuo, ovaj transportni inkubator koji je star skoro 10 godina. Doktore Vukotiću, hvala vam na razgovor i nadam se da će to donatorsko veče uspješno. Tako je, to donatorsko veče će uspješno proći i mi se nadamo da ćemo sakupiti dovoljno sredstava da sva porodilišta imaju transportni inkubator, jer je to veoma bitna stvar za vitalno ugroženu privremenu novorođenčad u prvim nekoliko sati života. Učenici osnovne škole Desanka Maksimović posjetili su danas mališane na odjelu pedijatrije Prijedorske bolnice i uručili im paketiće povodom Svetog Nikole. Slatke darove prikupili su u okviru tradicionalne humanitarne akcije Jedan slatkiš, jedno dijete. Želimo vam brzo oporavak i povratak kući. Srećni vam praznici! Ovo su učenici osnovne škole Desanka Maksimović poželjeli mališanima na odjelu pedijatrije Prijedorske bolnice. Povodom Svetog Nikole uručili su im paketiće i priredili prigodan program. Ja sam došla sa dramskom sekcijom iz Desanke Maksimović da malo prezentujemo ovoj našoj djeci na pedijatriji i da im poželimo što brži oporavak. Mi smo s našim drugarima u bolnicu donijeli paketiće da bude drugoj djeci ljepše. Mi smo ovdje predstavili svoju dramsku sekciju, želi smo da ovoj djeci ovdje uljepšamo dan, da im bude što ljepše i da se što prije oporave. Humanitarnu akciju Jedan slatkiš, jedno dijete pokrenuo je Savjet učenika osnovne škole Desanka Maksimović u saradnji sa roditeljima i zaposlenima u ovoj školi. Ne kriju zadovoljstvo što je i ove godine uspješno realizovana. Posebno nam je drago što smo ove godine mogli lično da dođemo i uručimo im to paketiće, pošto prethodnih godina to nismo mogli zbog pandemije virusa korona. Želimo svim našim drugarima ovdje brzo oporavak i da što prije ozdrave odu svojim kućama. Da ove akcije mnogo znače najmlađim pacijentima potvrdili su u Prijedorskoj bolnici. Divna tradicija koja se već dugo godina održava unazad. Vidjeli ste priredba, pokloni, paketići. Nadam se da će tako biti i narednih godina. Ovo nije jedina humanitarna akcija koju tokom godine organizuju učenici ove Prijedorske osnovne škole. Nedavno su prikupili pomoć u osnovnim životnim namirnicama za javnu kuhinju u Ljubiji.
Novogodišnji običaji nalažu da djeca tokom decembra pišu pismo Djeda Mrazu. Brojni mališani iz Pridora već su predali svoje pisma i to u Deda Mrazovu poštu, koju su i ove godine organizovali u udruženju Žene u umjetnosti. Oni koji još nisu predali pismo mogu to uraditi u gradskoj biblioteci i prostorijama udruženja gdje se nalaze sandučići. Iako se ne možemo odupriti utjecaju globalnih trendova, pisanje pisma Djeda Mrazu tradicija je koja se ne prekida. Mališani ove godine imaju dugačak spisak želja. Vjeruju da će se i ispuniti. Poželio sam iznenađenje i svi smo zajedno pisali pismo Djeda Mrazu. Ove godine sam poželio da sve bude u redu, da bude mir u svijetu, da sva djeca budu zdrava. Ove godine sam poželjela da Deda Mraz baci svoje čini na naš svijet i da svi budu još srećnije. U udruženju Žene u umjetnosti organizovali su Djeda Mrazovu poštu. Sandučiće su postavili u prostorijama udruženja, Narodne biblioteke, Ćirilo i Metodije i u gradskoj kafani. Mališani mogu napisati pisma i predati ih, a najmaštovitija i najkreativnija pisma bit će nagrađena. Puno mašte i volje da napišu pismo, da svoje želje pretoče u riječi i ubace to pismo. Obavezno je da napišu kontakt telefon kako bi mi obavijestili. Ove godine je rok do 27. decembra do 22 časa, a već 28. ćemo mi pozivati koji su nagrađeni, koja su pisma odabrana da budu stimulisana sa poklon paketima. Iz udruženja Žene u umjetnosti pozvali su mališane da napišu pismo i ostave u sandučetu. U nastavku sportske aktuelnosti. U Beogradu je održan sastanak organizacionog odbora 17. po redu biciklističke trke Beograd-Banja Luka. Ova tradicionalna sportska manifestacija počeće 19. aprila, a biciklisti će krenuti od Beograda, a neki od gradova kroz koje će proći su Obrenovac, Bijeljina, Vlasenica, Doboj, Prijedor i Banja Luka. Trka prolazi kroz 18 gradova i sa ponosom možemo reći da smo istrajali u ovom svemu, bez obzira na sve nedaće. Nije lako danas praviti sportske događaje, teško je kod nas raditi upravo takve velike stvari, ali kad imate uz podršku ovakve gradove institucije, onda je za nas to veliko olakšanje. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić poručio je da je ovo veliki sportski događaj, ali i više od toga, jer pokazuje neraskidivu vezu naroda sa obe strane Drine. Želim organizatorima ove trke da ona nastavi da raste, da u nju vremenom u njoj bude što više gradova, da spaja naš srpski narod sa jedne i druge strane Drine i da je to ta simbolika gdje će praktično biciklisti prelaziti granicu bez zaustavljanja je pokazuje kako se mi osjećamo i na koji način treba jedne druge da doživljavamo. Zamjenik gradonačelnika Prijedora Žarko Kovačević poručuje da je velika stvar, što je i grad na sani dio ove priče. Ova priča, ova trka je, ja ću slobodno reći, svjetska, a naša. U ime gradova kroz koje trka prolazi, a u Republici Srpskoj su mogu reći samo da je, evo recimo grad Prijedor dio ove priče 2 godine, ali vjerujte za te 2 godine smo uspjeli privući nevjerovatnu pažnju i medija i javnosti i ta trka je postala za te 2 godine jedan od 2 najveća sportska događaja u gradu Prijedoru. Hvala vam još jednom, nadam se da ćemo svi biti dio ove priče koja će i dalje rasti i nadam se da se vidimo u aprilu u Prijedoru i Banja Luci. Od naredne godine ova trga bit će bodovana za UCI svjetsku listu i olimpijske igre. Slijedi vremenska prognoza. Pred sam kraj novosti podsjećamo na najvažnije vijesti dana. Republika Srpska sutra dobija novu vladu, ko će u ministarske fotelje. Do 15. januara podnošenje zahtjeva za prisustvo sjednicama Skupštine grada. Počela podjela nikojdanskih paketića.
U aprilu biciklistička trka Beograd-Banja Luka. Novosti televizije Prijedor su završene. Doviđenja.